Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala seyyidina Resulillah. Hvalallahu celle şanuhu gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji se raduju gospodarom. U prošlom džuzu vidjeli smo, iako je poslanik, on je izložen raznim napadima, potvorama, a kamo mi kao sljedbenici poslanika, subhanallah. I rekli smo da sura Jusuf je objašnjenje da čovjek uvijek će nailaz kroz život, onaj imaće padove i uspune. Ali ako bude izdržljiv, saburli, ko što je Jusuf, a.s., Allah Žešanu će ga počastiti da mu dolazi ne samo direktno, nego i indirektno da mu dolazi nagrada, nevidljiva, pogotovo sa onog svijeta. A i sa Berzaha, gdje se odslikava ovaj svijet, kompletno. Dakle, već je ono scenario završen, samo se odvija. Ono, u Berzahu tamo, sve je to napredačeno. Ali, kaže u prethodnom tamo, na džuzu, Allahu moj, ako ti me od mene ne otkloniš, ovo što oni žele, pa ja ću, kaže, krenuti za njima. Ja Allah, no kakav je čovjek, vidi kako prizna čovjek svoju slabost. Znači, a kad ti meni to ne otkloniš, ja ću onda biti od onih koji su zalutali. I sad u ovoj stranici ovdje, ne pravdam ja sebe, kaže Jusuf, subhanallah. Kaže, ta nefs je taj, ego je taj koji stalno navraća na ono pokvarno da se čini. I on stalno servira. Stalno, ništa ne prestaje, nikad. Osim onaj kome se gospodar moj smiluje. Ali ta izdržljivost Jusufa je nagradu onaj dobio da je Firaun, jel da je, rekao uzimam te ja da budeš moj, onaj, ko će rad za mene, povjerenik. Ko ćeš veće povjerenje imat nego onoga ko se boji Allaha. I kad ga ne vidiš ti, on se boji Allaha da nešto loše uradi. I ovdje ima jedan ajet koji dozvoljava vjerniku da ako dođe u takvu situaciju da on mora tražiti posao, nema smetje da traži, ali ako zna da niko bolje od njega ne zna taj posao, onda mu se dozvoljava. To je jedini slučaj kad je u islamu dozvoljeno da čovjek traži sebi posao. Da on rekne, slušaj, evo, mene postavite da ja budem taj i taj. Ko što je Jusuf Salam rekao, postavite mene da ja budem generalni direktor financija. Jer ja sam povjerljiv, onaj koji čuva i tako. Što jest. A inače je zabranjeno u islamu da, ono, da ti tražiš sebi poziciju i posao i tako. U, to je. Što je, jer Rasulullah kazala sa mnom, mi ne zapošljavamo onoga ko traži posao. A, čim on traži posao, znači, precjenjuje. Allah, precjenjuje sebe. Bolje tebe posao da traži. A Allah, ako si ti dobar, ma nisi završio fakultet, već te traže, ba. Već te rezervisala firma. Ti druga godina, treća, već ste uzeli, kupili te. Da radiš kod njih, što? Posao te traži. Allahu ekber. E tu je pravi posao. A ako te oni traže, i ako uzglezaš nešto, rećeš, pa šta ćeš, vaša ocjena bilo to, mislim, nisam ja. A ako ti tražiš posao, pa zglezaš, a on papak folirao se, govorio da zna, on je zato, a gledaj šta radi. E to je to. E zato je bolje da ne tražiš ti posao, nego tebe da traže posao, lakše i sigurnije. U 67. ajetu iz njega se uzima dokaz da vjernik, inače kad hoće da ide da obavlja neki posao, neki biznis, neka odabere nekoliko metoda, nekoliko načina ili nekoliko puteva kako će tamo doći. Ne samo jedan put. Što? Jer ima mnogo razloga. Jedan od nevidljivih razloga jeste da šejtani ne vole vjerniku napredak i uspjeh. I oni naprave svoju čeku njemu da ga sve omete, znaš, da ne radi ono što hoće. Pogotovo ako je na seždu, zapamte. A onaj ko nije na seždu, njemu šeću nam sklanja s puta, sam ti radi to što radiš, jer je na haram zarađuje, tako da njemu nema onaj smetnje. Nego vjerniku onaj postavljaju zamke šeitani. Što ne bili ga odbili od toga, nemoj, gdje ćeš to podijeliti pare tamo, ba, pustite s tim normalno, znaš, gdje vrat se kući, radi, kod kuće žena, djeca, ono, šta te briga zajednica, na. E to šeitan radi, zapamte. I zato je Jusuf alejhis salam svoje djece rekao, kaže, nemojte ući na jedna vrata tamo kad uničite, nego uničite na različita vrata. A ako se kome nešto desi,
neko će ostati kao pouka, ja Allah. I odmah ispod ima jedan ajet radi potrebe, ako imaš kakvu potrebu, inače kad dođeš, hoćeš da riješiš problem, a znaš da ima i oni koji ne vole, da ti budeš uspješan, pruči ovaj ajet, znači 68. ajet, početak 68. ajeta do riječi kadaha. I tu zadnju riječ ponoviš je 6 puta i onda unićeš tamo gdje treba. Ili na ispit, ili bilo šta. Što da budeš stabilan u odgovoru, da se ne gubiš, da te šeitar ne poremeti. Ovdje ima jedan metod koji je jako važan u davetu. Dozvoljava se da zaobiđeš istinu kako bi ostvario onaj potrebu zajednice radi Allaha. Jusuf a.s. Pa to je šerijat i onaj Jusuf a.s. Od njega se uzima crpita mudrost. A šta je uradio? On je stavio onaj tas, u vreću njegovog brata, ispalo kao da je on ukrao tas. A samo da bi njega zadržao, da bi im kazao pouku kako trebaju da dođu tobe njegova braća, subhanallah. Hej, šta smo radili, braća? Bacili su ga u jamu, prodali ga za sitne pare, jel da? A on se brine za njih, Allah. I pronalazi najbolji metod kako će ih dovest da oni tobe dođu. I na kraju će oni priznat, subhanallah, zbog te, vidi. Priznat će da su namjerno sve to radili, Allah. I jako je važno metodologija na putu, davata, misionarstva i tako, da budeš spreman da ti kažu svašta. Što je, kad su oni iznijeli na bejan, evo onaj, vidiš ko je ukruo ovaj tas, on. Oni kažu, slušaj, pa on je isti koji brat mu lopov, na Jusufa. A on je kaj šutio, uopšte nije kazao što je, znao čemu je stvar. Ne buni se, zato nemoj se buniti, kad neko kaže da je slupom, Jer ako se buniš, imam pravo da sumnjam. Allah, čim se buniš? A vidi ovdje jedna osobina jako važna. Pošto oni su dali obećanje babi svom da će ga čuvat, Benjamina, da će ga čuvat. Da ga neće. Kad je Jusuf rekao da će on ostati, nemoj, molim te, nemoj, mi smo obećanje dali onaj ocu da ćemo ga čuvat. Kaže, možeš li nekog od nas uzeti, a ne njega. Ja Allah, vidi ovo. Iako lopovi su, iako su bacili svog brata, iako su zavidni, u njima ipak ima dobra osobina, nemoj njega, to nas uzme, to jednog od nas, ostavi njega. Subhanallah. Time Allah iskušava robove svoje, nemoj, ako ima 10 one negativni, ima 2 pozitivne za koje kad tobe on dođe, bit će bolje od svih nas. Opet se ovdje spominje za vrzlama, ega, nefsa. Ona je ta, ego je taj koji inače tjera čovjeka da zavidi, da bude nezadovoljan, da ne podnosi uspjeh drugog i tako. Sve je to ego, zapamte. Ali ti tvoju strpljivost pokaži i onu lijepu strpljivost, kaže Allah. Koja je lijepa strpljivost? Lijepi sabur je kad se ne žališ nikom, samo Allahom. Kad se ne žališ nikom, samo Allahom, Allah će ti onda pravo stanje kazat ko je problem, ko nije. Ja Allah. To je jedan Allahov rob, onaj rahmetli mog efendiju, poželio mu se i kaže, efendije, neko mi je tele ukrao, ukrao mi tele, ne znam šta je, šta da radim, kako? Majka, nemoj se skirat, nek bude sadaka i to, kad se ukrade vijenuku sadaka, kaže, ma nije, kako ti, ja volio da znam, ba da sam da ja, Efendija kaže, dobro, kaže, to je to uradi i posle sabaha izađe na prozor. Prva osoba koja prođe, nek znaš da je on taj koji ti ukrao. I stvarno on uradi što mu rekao efendija. I kada sad čeka, onda vidi, nije čeki rozo, onako ono čeka da vidi ko je. Kad njegov sin prolazi, Allahu ekber. A rekao mu efendija, nemoj se bunt. Lakr. Nemoj se bunt. Sin je maznu. Lakr. Od babe tele mazno, da proda da mogu otići da kockamo. Nemoj tražiti, lako. Ako hoćeš pita onaj učenik učitelja svog, reci mi šta je tajna. Kaže on, poslušaj me. Znaš ti kaže šta je tajna? Kad ti neko nešto ukrade, nemoj nikom kazat da ti je ukradeno. Nikom. A vrijedna stvar. Vidi ćeš šta će se desiti. Allahu akbar. I on stvarno ukradeno mu je nikom nije kazao, niti ženi bilesi nije kazao. Čuj bilesi.
Astagfirullah. I Allah Đelešanu mu otkrije komu je, ko je uzeo pare. Ja Allah, kad mu je otkrio. Ja Rebe, oprosti mi što nisam znao da imamo mahali takvog čovjeka koji je potreban. Subhanallah. A već se hrani kad god bi hoće da legne da spava, reci mi, Allah moj, ako je neko gladan večeras, a ja imam hrane, oprosti mi. Ako, ako je nekom hladno, a ja imam viška džemper, oprosti mi. Ukaži mi kome treba da mu dadnem. I onda bi on le spave. Zato se znalo onaj jedna Allahova robkinja da legne tako, ja Rabbi, imam je onaj tanjir hurme malo viška, a ti znaš ko je gladan. Legla bi spavat, probudi Allah u po noći da odnese tanjir na mjesto. Gdje treba? Allahu akber, kad tamo gladni ljudi, samo što ne umru. Aha, legnemo li mi tako? Ono, ja Rabbi, imam jedno 500 maraka, pa a kome treba ti znaš. Ej, vidiš koga će te Allah poslat, pa iznenaćeš se. Ne moraš 500 sad, zavisi od plate koliko ti je, znaš. A oni sad kofo žale babu svog. Vidi sad, žale Jakuba, djeca ga žale, što se on, naš, toliko brine za Jusufa, on što te briga, ba, naš, opojao ga vuk i gotovo, šta? Pa vidi ba ti ubi sebe, onaj, žaleći njega. Eno, oslijepio si. A kaže njima, pa ja se kad ne bunim vama, jesam ja žalio se vama, šta? Kaj ja se žalim Allahu. Što unapred mi Allah otkrije da on zna kakva je priča. I pripremio i svog sina za to i sve. Pa mu je objasnio, nemoj pričat san, nemoj pričat taj san. To će vrijeme kad će one svi na seždu past Allah. Samo prodeverat ćeš ti ovo što ćeš prodeverat na zatvor, jama, ovo, ono, ljaga, potvora, sve, sve na tebe. I on na kraju, generalni šef, a financija, ja Allah, začitav taj ondašnji kanton čijevi. Ovdje ima dokaz da čovjeku, iako je se desilo da nije znao, da je neznanje toliko prevagnulo kod njega, da ga je opasilo neznanje, i svjesno je uradio grijeh neki, svjesno, vidio, zavrzla mu nekog da napadne, da uzne mir i da mu nestane tu i to, tako dalje, i skonta na putu da je pogriješio, on mora to priznati javno, reći, jest, ja sam pogriješio. Allah. Kaže ovdje, kaže, otkud ti da si Jusuf, kad im se on predstavi, ja sam vaš brat Jusuf, Allah, kad su vidjeli otkud on, on im pomaže, sad daje, oni nema šta da jedu, a on kao generalni taj, jel da, dajem, evo vam, odneste, Allah. Kaže, tebi je Allah dao prednost nad nama, znači mi smo i onda znali da ti imaš prednost nad nama, ali je zavrnost dominirala. Ve in kunna lahati'in, kaže, iako smo mi, kaže, namjerno pogriješili, ovdje je upotrebljen glagol, namjerno smo pogriješili, nije rečeno, u inkuna muhtin. Muhtin znači nenamjerno. Ali oni namjerno su pogriješili i priznali su da su namjerno pogriješili. Ali opet Allah im je onaj oprostio, naravno, nakon što im je oprostio Jusuf. Ali on im je halalio sve, što god što smo radili, zamislite da Allah, brat, da te baci čovječe u bunar, da te ono prodaju, ja Allah, i da ti njemu sve halališ. Ma kakvi nama malo, ako nešto uradi, ne pričamo sa njim, Allah. Ako te nije ono udovoljio što je na vlasti, on sad, ono, pošto ti je Amidžić, a ministar postao, znaš, nije ti dao nešto, gotovo. Neću kući da mi dođe. Jel da? Jest. Ne treba me mrt, ja, Allah. Ne treba mi neće ženazo da mi dođe. Allah, ovo je kvar. Poki mumin. A onda ćeš, ako saburiš na Allahovom putu, ako imaš misiju, znaš šta hoćeš, znaš da imaš cilj, da upotrebiš treću deseticu uz Ramazan, Allah onaj zaštićuje mumine od džehennemske vatre i svako ko želi, zato ću imamo mi od ramazansku poruku, danas smo pričali na džumi, da spašavamo Allahove robove. Sa svim što imamo, samo da ne bi u džehennem unišli. Kad imaš takvu želju, zapamti, onda će ti Allah dati da imaš poseban miris, poseban njuh. Osjetit ćeš na milijarde kilometra neko dolazi. Allah. Što kaže Jakubo, babo, ona je Jusufo babo. Kaže, osjećam kaj miris Jusufo. Ja Allah. Ej, miris osjeća Jusufo. Kako? Allah. Kako mi je sad malo ono,
prebacio, pošto su o njemu govorili, pa si ti lud, bam, pa gdje ću tako da se brineš za sina, da ono, kad im je rekao, kao, osjećam miris Jusufov, oni kažu, zapravo, nastavno on dalje, kao, ja osjećam kao miris Jusufov, nemojte sad reći da sam budala. A oni već sad znaju, oni znaju ko je Jusuf. Već su upoznali sa Jusufom, oni priznali da su pogriješili prema njemu, i sad dolaze vam i kao, tako, tako, on kao, osjećam miris Jusufov. Ka, ali nemojte reći da sam budala. Nemojte reći da sam narkomani i to. Znači, uvjerili ste se da nije to to, da se zavidnošću ne može uspjeti u životu. Subhanallah, iako je otkrio on to što su mu oni radili, oni tražili halala, i nema sad da on prigovara, znaš. Da prigovara, da kaže, kako ste mogli to da mi uradite, sram vas bila, znaš ono. Ne, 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 gledaj što kaže. Oče moj, ovo je tumačenje onog nekadašnjeg sna kojeg sam ja sanjao, pa što im ti rekao da ga ja ne pričam. Sad znam, objasni mi Allah zbog čega si mi rekao da ga ne pričam, ja Allah. Kaže, gospodar moj ga je ispunio. Allah je bio dobar prema meni kad me iz tamnice izbavio. Vidite sad kako Jusuf ono pojašnjava. A i vas iz pustinje doveo meni. Nakon što je šeitan između mene i moje braće ubacio ljagu. Nije rekao nakon što su me braća bacila u bunar. Nego nakon što me Allah izveo iz bunara. Ja Allah. I nakon što je šeitan ubacio između mene i moje braće. Da šeitan tio da mene i moje braće zavadi. A iskoristio je zavidnost. Što nisu bili zadovoljni što sam ja to što jesam. Ja Allah. Nisu bili zadovoljni što je mene Allah odrao da budem poslanik. Pa njima krivo bilo. Ko što je mnogima bilo krivo da bude poslanik Muhammed s.a.v. Znaš? Pa su prokleti zbog toga. Ja Allah. Zato, raduj se ako je on dobio tu poziciju. Raduj se ako je tvoj brat dobio to. Raduj se ako je onaj položio. Raduj se. Čim zavidnost pokažeš, čitava zajednica ne može napredovati. Jedan od glavnih razloga zašto muslimani napreduju društvo samo zato što zavide jedne drugima. Zapamte. 108. ajed, gledaj kako treba pozivati, kad treba pozivati. Reci, ovo je put u kojem ja pozivam Allahu. Ali kako? Ala basiretin. Sa, kaže, potpuno jasnim dokazom ili sa nurom srca ili sa, kaže, srčanim pogledom. Ja i oni koji me slijede, oni srčanim pogledom gledaju, a ne oni koji su pokorni samo, zapamtite, a neće da dođe do toga da slijede Rasulullah. I zato završetak ajeta, ja nisam od onih koji širk čine. Znači, čovjek čini širkat, pripisuje sebi moć, snagu. Ja sam uradio ovo, ja, od mene. Reci da sam ja rešio to. Ja, Rabbi. E, to je vrsta širka, pripisivanja sebi. Osobine Allahove, zapamte. I završetak ajeta jako važan. Kaže, ukazivanjima, kaže, o njima je pouka za one koji su razumom obdarni. Znači, ne musliman u pitanju. Znači, nego za svakog čovjeka, nek malo razmisli. Ako ne može riješiti problem, samo nek pročita suru Jusuf. Dobit će rješenje. Sura Ra'd. Tema joj snaga istine. Znači, snaga istine koju čovjek ima sa sobom od Allaha, nije svjestan te snage. I ko njega sve podržava u životu. Ako ti je rečeno da imaš 70.000 meleka kad obiđeš brata radi Allaha, koliko li hiljada meleka ima samo kad zikriš Allaha? Samo kad zikriš Allaha. To je samo jedno dobro djelo da obiđeš brata kad je bolestan. 70.000 meleka sa tobom. Što ti može biti onda? I oni ako vide sihr, sklanjaju ga. Čiste ispred tebe. Ovdje ima često one suprotnosti koje su kao dokaz onaj vjernicima da razmišljaju. Našlo toplo, hladno, noć, dan, a? Znači, sve suprotnosti. Ono, kad se nešto stisne i kad se nešto opusti i tako. Pa onda ovdje Allah kaže, vi ne znate kako dolazi do toga da se stišće materica kod žene i kad se opušta, ja Allah. Znači, kad treba porod da se desi to. Allah, i to kao ajet. Znači, razmišljajte malo vi, bar doktori da razmišljaju, bar naučno, ako naš, ono, vidiš šta se dešava, bar. Nagon, ne možeš naručiti, pričali smo o tom. Sakrivanje, otkrivanje. Možete sakriti kako hoćeš. Allah zna i ono, otkriveno.
I sakriveno i otkriveno sve. I kaže ovdje, svaki čovjek ima muakibat, meleke koji ga prate svaku stopu. Ispred njega i iza njega i čuvaju ga dozvolom Allahovom. I vidi koji ajte onda ide. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda sve dotad dok oni ne promijene sebe iznutra. Evo te, za izbore, svidio. Neće Allah, hoćete vi bolje stanje? Neće se promijeniti, ba dok vi iznutra ne promijenite odnos prema Allahu. Dok vi ne budete promijenili odnos prema noću, prema danu. Ha? I prema grijesima koji se čine danju ili noću. I kako ti zauzmaš ta prema svemu tome. I koliko si zahvalan što Allah dade da se matarica, kad Allah hoće, ono otvara da dijete može zdravo da izađe. Jesi pao na seždu Allahu nakon toga? Ili ja, doktore, da tebe nije bilo, ne bi dijete izašlo. Astagfirullah. I doktor sam malo onda umislio, okay, mislim, to je posao, znate kako. Ono još više da ono, astagfirullah, sebi ga zove Allah. Jedna je sestra tako, hvala Allah, došla je tobe. Ona ono, radi, na, ono, kao doktor se između ostalog radi na mjesto tamo gdje često umiru, znaš no. 5-10 minuta umira čovjek odmah, znaš no. Taka je bolest. Radiologija, šta li je, nešto je to tamo to. I kaže ona, prije nego što je došla tobe, kada ti ispričaš sam se desilo, kaže šta? Kad došao jedan dedo stari, kaže ovdje, ono znao mi da će preselati 7-8 dana, ne može izdržati, znaš. Ali kaže on, ono klanja, nakon ono klanja, ležeći on, znaš, ono, znaš pa ovako, ono klanja sve to. A ja ga zavolila, tako ga zavolila, star čovjek, 80 godina, kaže, drag, nako fin, i sve ja oko njega, i sve one sestre, kao moje kolekcije su saznali da ja njega volim puno, pa sve ona oko njega je tako dodatno. I kaže, dolazi mi sestra, kaže jedna, kaže, znaš šta, kad djeto, kad preselio ti onaj, i ja kad prže, bolje, žao mi ga, znaš, ona kad on stvarno, ono vidim ja, ništa ne radi, gotovo. I meni nešto se sažali, ja digo ruke, pa ti ju znam, napamet, mama me naučila davno, a ne klanja, znaš i to. I ona, ja tamo, pa ti je tamo proći, fajbiti. Ja, pa ti, ovako sam, ovako, kad djedo otvori oči i gledaj, znaš, nasmio se i zatvori oči. I ona, brže, bolje, jok, preselio, stvarno preselio. Allah, zavalio je se, subhanallah, i dao je znak. Rekao, Allah, ti ćeš imat, rekao, dokaz, na onom svijetu, tražit će te djedo, zapamte. I ono, klanja sad pet vakata, maša, da vidiš. Sad ima taj rad, mašallah. Zama nekom treba jak dokaz, a vjerujete, ona je mislila da ona liječi ljude, eto ta sestra. Možda i ovdje večera, danas, Allah zna. Znači, ona je mislila da ona liječi, ali mi je dala izgled da mogu ovako pričat, znaš. No, stvarno je govorila kao, ej, sjećam se ja telefone, znaš, ono, u redu ba, mi ćemo ga spasiti, znači, kira, sam ti nam nabavi kahu, a? I tako, to nešto. Ko veri to neko čušni to? Mi ćemo ga sretiti, astagfirullah. Vrati mu život, doktore. Allah, astagfirullah. Ne dajte da umre. Ne uzmila. Subhanallah, upoređuje Allah Dželešanu istinu i ona je neistinu na šta liči. Dakle, onaj koji je na istini i onaj koji je na neistini. Kaže, onaj koji je na neistini, on liči, njegova, kaže, to ono na šta on cilja u životu. Čemu on teži, a nema istine sa sobom, kaže, on izgleda poput onoga ko hoće da popije vode, a da ne pruži one ruke prema vodi. Znači, voda je tamo, vidimo, voda je tamo i sad ti, on hoće da se napije, ali hoće da mu voda sama dođe. E, takav je odnos, kaže, onaj, ono, njegov prema onome što on smatra da je istina, uvijek će on žedan ostati. Nikad neće zasititi se. Ili gleda sebe, odraz svoga lica na vodi, vidi sebe tamo. I on misli da će moći svojim ustama da dotakne, kaže onaj tamo, usne svoje, hoće da kaže da popije vodu. Neće moći, a? Ako je njegov odraz tamo u vodi, opet će ostati žedan. Pa ti si čovječe u vodi, a nećeš da piješ. Stvoren si od vode. A nećeš da primaš ovu vodu koju Allah daje od ozgo. Lako. Kao što ni voda neće stići u usta onome koji prema njoj samo dlanove pruži. Ne, ako ti sam ne tražiš. Da bi Allah podsjetio sad vjernike kako treba da budu obazrivi prema svim ljudima. Pazite, zato smo na seždu pali, subhanallah. Ej,
Allahu Đelešanu pada na seždu sve, ali htjeli mi to priznati ili ne. Čak i sjenke, sjenka kjafirska pada na seždu. I sjene njihove padaju na seždu, ja Allah. Sjena će biti dokaz protiv njih sutra. Ja Rabbi. I onda primjer ovdje dole. Kaže, Allah spušta kišu s neba. Pa rijeka je teku koritima, smjerom. I bujica nosi otpatke koji plivaju po površini. Onaj ko nema istine, on je poput bujice, zapamti. Samo ga, ništa. I ono što ljudi tope na vatri u želji da dobiju nakit ili oruđe, ima također otpatke, slične njima. Znači, ono što je zdravo, ostaće dole, što je pokvareno, izaće na površinu. Svaka obmana koja je primamljiva ljudima danas, on bogat, imućen, ovo ono, ali na lopovluk steče hranu. I harame, tako dalje. I mnogi se njima dive i misle da je to život. Vid život. On ne vidi prljavštinu u zlatu. Lak. On ne vidi, samo kad ga staviš na vatru, vid ćeš onda Allah, kad izađe ona na površinu, one otpaci Allah. Tako Allah navodi primjer za istinu i neistinu, ja Allah. Ej, neka ostane zdravo, pa u tebi. Pusti dok je na dunjalku, neka izađe prljavština sva. I tamo ćeš, inša Allah, čist. Ali da bi izašla ta prljavština, moraš biti na vatri. Znaš da te napada i da te patvara i da te, ovo ti njima kaže, salamu alaikum. E sad Allah opisuje, kaže, zar su isti oni koji su slijepi i koji vide? Znači, nemoj biti slijep, čovječe, ako imaš oči, a da budeš slijep, kako ćeš? A mamo, čovjek slijep rođen, a on vjeri Allah, on vidi bolje nego ti, zapamti. I sad Allah govori o onima koji čuvaju, koji su ljubomorni na ugovor kojeg su napravili sa Allahom. I kaže, to su oni koji sabure, kaže, radi zadovoljstva Allahovog i klanjaju namaz, dijele zekijat i taj, u tajnosti i javnosti. I ima sad jedna osobina jako važna. I kaže, zlo uzvraćaju dobri. Allah. Evo ovdje smo malo tanki, jel? Vamo klanjamo, postimo zekaj, dajmo ovo, a kad te neko napadne, ma najmanje isto mjerom vratiš. Astagfirullah. Kaže, oni koji popravljaju kaj sebe, svoje porodice, svoje ženu, svoje djecu, potomstvo svoje, meleki će njima kaj na onom svijetu ulaze sa svih strana vrata, sa različita vrata. Melek dođe i svi će govoriti, salamu alaikum, znaš si meletka, salamu alaikum, drugi tamo, salamu alaikum, treći, salamu alaikum, šta je bilo? Kaže, ovo vam je nagrada što ste sabrili na dunjalku. Allah. Brate, sestra, kako te rekao napadne, sam nek ti napadne melek, salamu alaikum, sam nek ti napadne on. I odmah ti onom reći, salamu alaikum, ono vam, ja ti želim spas, ja ti želim da se riješi problema, vi ćeš da ćete proglasiti budalom, ako nije rekao, salamu alaikum. A kaže Bože, neće biti pravi vjernik svedoce dok ti dvoličnjaci ne kažu da si Allah, što znači ovo, da si da si malo ošinut. A vidi sad ovo, vidi sad Allah, ćeš ono podsjećat, ja da mi je, znači Allah, Allah, u nas je onaj ugovor kojeg smo napravili sa tobom nekako, ko ne vidi se baš jasno. Vidi, nešto zamagljeno mi je. Dešava mi se često da uzvratim kad me neko napadne. Pa ja Rabbi, da mi kažeš nekoga kod koga je jasan taj ugovor. Onaj ugovor, vidljivo se vidi. Koji je zna za taj ugovor dobro sve tačke tog ugovora. Kako da dođem? Allah je stanu. K sebi upućuje onoga komu se kaje u tajnosti. Ja Allah. A vam, ajeta, jel da je dosta je bilo, upućuje na pravi put koga on hoće. Ali ovdje kaže, sebi upućuje. Nije će na pravi put. Drugi put, drugo. Nego k sebi upućuje. Znači, direktno, bez uzroka meleka je to Allah. Ja Rabbi, kako da ostvarim to? Da budem taj koga ti upućuje. Što on radi? On ima dvije osobine, Allah kaže. Oni koji vjeruju i kad se Allah spomene u njem nešto ovdje, svatko, Allah. Smiri se uz zikrula, a ne ono, joj, problem, pusti Boga ti muziku, ono, da me rastrese.
Znači, na nivou smo tom. Ne možete smiriti ništa osim Allah, zapamti. A nevjernike će nesreća neprestano pratiti. Ili će nesreća biti u blizini njih. Ja Allah. Zašto? Zbog onoga što su oni pokvareno do perfekcije radili. Ono, zbog onoga što su radili. Znači, ciljano su oni radili da uznemiravaju ljude. Pazite ovo. Kad krene on tako namjera da uznemirava ljude, zapamte, on je već u patnji, nek znate, i ovdje na dunjalku. Allah kaže, vidio, kaže, on je već u neprestanoj patnji ili blizu njih se dešava ta patnja. Znači, kod djeteta, kod žene, kuš veće patnje, ne može sa njom. Kuš veće patnje, ne može dobiti ovo. Lak. Ne uzbila. Ovdje je upotrebljen glagol za nevjernike. A zapamtite, rekli smo da ona riječ za nevjernike može se odnositi na muslimane ako su nezahvalni Allahu. Zapamtite. Znači, položio si ispit, ne zahvalio se Allahu. Dobio si dijete, ne zahvalio se Allahu. A ne zahvaljuješ se mužu. I tu se zove nevjerstvo, zapamtite. Allahu akbar. Ovdje je dovoljen ovaj ajet. 39. Allah Želešanu, ovaj ajet je odgovor onome koji kaže šta ćeš, Allah je stvorio nekoga da ovako ko ja bude pokvaren, da pije, da ovo, šta ćeš nekoga Allah dao da bude takav? Allah akbar. To je jedan zulum, jedan velik. Svakom je pripremljeno da uniđe u džennet. Neće unići samo onaj ko neće. Allah akbar. A Musa a.s. moli Allah, ja rabbi, ako si me upisao među sretnike, ti me tamo podrži. Ako si me upisao među nesretnike, ti me izbriši i upiši me među sretnike. Allah. I u njega je glavna. Znači, postojiš neka sporedna knjiga, jel da? Jest. A? Levhi Mahfuz ubraja se sporedna knjiga. A Ummul Kitab, glavna, niko ne zna za nju. Niti jedan poslanik, niti jedan melek. A u Levhi Mahfuz mogu virnuti, znaš, i poslanici, Allahovi, robovi, robkinje, Allahovi, tako dalje. Ja Allah. I ti reci, Allahu moj, izbriši iz mene ono čime ti nisi zadovoljan. Iz mog srca izbriši želju za tim i tim i tim, a ti znaš dobro, gdje si tanak. A upiši Allahu to, ja Allah. Pod ovom dom treba biti. Ova sura govori, Ibrahim, govori inače o nagradama onih koji su na pravom putu i o kaznama onih koji neće da idu pravim putem. Razumijevat će te blagodati vidljive i nevidljive i kazne vidljive i nevidljive, znate ko? Subhanallah, ovo jako važno. Pazi, nevidljivu kaznu da vidi. Allah mu dade da vidi tvoj problem. Ali trebaš imati dvije osobine. A to je u zadnjem ajetu. Allah traži od vjernika, kaže, podsjeti ih na dane Allahove. Podsjećaj ih na dane Allahove. U tome imaju dokazi ajeti za one koji su mnogo saburli i za one koji se mnogo zahvalio Allahu. Gledaj, dvije osobine. E ove osobine, mnogo sabura. Nije rečeno sabir. Ona koji su saburli. Nego mnogo saburli i onaj koji se mnogo Allahu zahvaljuje, e oni imaju mogućnost da vide kako Allahova blagodat se spušta na koga. I kako se spušta gadab, srđba Allahova na narod, na zajednicu i tako. I zato oni znaju da upozore prije vremena radi Allaha, kad dobiju zadatak da upozore. Nemojte to. Nemojte ono. Što? Zato što je on svakog daha u vezi sa Allahom, zapamte. I zahvalan je svakog daha. I saburi svakog daha. Kad god ko nešto uznemirava, čak saburi za zajednicu. Što je zajednica trebala dobiti kaznu, on onaj od Allaha traži da on, da preko njega pređe to. Samo da zajednica biva spašena. E, ovo samo nasljednik Božeg poslanika radi. A zamislite Rasulullah šta je sve saborio. Za umet svoj. Ja Allah,
prst da ga ne slijedimo, pa zato žalimo da se širi njegova misija. Allah. Subhanallah. Ove dvije osobine spašavaju nas od mnogo čega. A već smo to isprobali. I spasio nas je Allah da ne završimo kako su naumili neko da završimo. Allah. Ja sad, ali ti šaltaj vamo na sebe. I kad Musa neće svom narodu, sjetite se Allahove blagodati kada se izbave od faraonovih ljudi koji su vas najgorim mukama mučili. Sjetite se rata sad. Šta su još radili? Koji su vam mušku djecu klali, a žensku ono čast oduzimali. Allahu akbar. Silovali. Vidio sad. To vam je bilo iskušenje od Allaha. Vidite, nije kazna. Samo iskušenje. Ja Allah, zar spavat poslije toga? Ja? Kako moraš spavat? Ba? Pitaj ženu koja je silovana u toku rata, kako provodi dane. Pitaj nju, eto, kako sa njom popi? Sjedio sam s jednom sestrom, neuzbila, ne treba kazat koliko je puta silovana, samo silovana. A subhanallah, ja Allah, ljudi subhanallah, sam da stojiš tu i da plače, da reke ne do Allah, subhanallah, gledaj ovo. Kroz kakve je belaje prolazila ovdje u toku rata. Sestra tvoja i moja. I Allah kaže, to vam je bilo veliko iskušenje. Tamam, ne možemo kada da je malo. Zna Allah da je veliko, pa kaže, veliko iskušenje vam je to bilo. Gledaj sad ovo. Što? Da bi zahvalni bili Allahu, pa što smo rođeni u islamu, nismo svjesni. Vidimo na sljedeći ajet. Ako budete zahvalni, ja ću vam u potpunosti još više davati. Budete li nezahvalni, moja kazna će još stroža biti na uzbiljaj ta'ala. Ja Allah. On vas zove da vam oprosti grijehe. Zar hoćete da idete putem onih koji ne vole Allaha, ja Rabbi? Umalena ale na tavkalar Allah. Šta nam fali da se oslanjamo na Allaha? Šta nam je, zašto se ne oslanjamo na Allaha kad nas je već uputio na pravi put? Znači, oslanjali smo se na nešto drugo, onaj prije rata, zapamte. O, na svašta, a najmanje na Allaha, i ja sam jedan od vas bio isti. Vjerujte, više sam se na džep oslanio zvonog na Allaha. Više sam ostane na onu koveritu kad mi dadne negdje neko naš, nego na Allaha. Zapamte. A vidi sad, pa što nam fali da se oslanjamo na Allaha kad nam je već dao da smo rođeni u islamu? I sad dalje. Ule nos birunna ala ma adetumuna. Allahu, mi ćemo doista saburit. Šta god nas oni budu zamjerili, onaj, prižavali, mi ćemo saburit. Što? Željni smo da vidimo kako ti pomažeš. Kako ti vojsku svoju šalješ. Znači, nismo dovoljno vjerovali u nju, ba. Wa ala Allahi falyatawakkal mutawakkilun. Znači, ako se vi već oslanjate, pa onda oslanjate se na Allaha, na kog ćete drugog. Ne do Allaha, da budemo u kasni. Onoj, dolazim smrt sa svih strana, a nije mrtav. Pa znaš da su mnoge sestre govorile onima koji su zlostavljali, ubij me, molim te, ubij me. Allah, kur. Jel da je ko da je magna? Ovo, ne budim vam ove osjećaje da biste vi sad nešto radili i pričali protiv onih koji su to radili. Ne to, nego daj da pričamo protiv onoga što smo mi grijehe naše učinili kao neprijatelje naše. Jer to su najveći naši neprijatelji, zapamte. To je poenta. Jer svaki dan, mnogi možda djeca od tih ljudi, tobe dolaze, prima islam. Ma i šta njegov islam, ja ću njemu kada da primi islam, a on je ubio, njegov sin, njegov otac je ubio moje dijete, ovo ono. Šta bi onda Rasulullah radi, ubili smo, šta smo sve ubili, a? A, Rasulullah zna, što zna? Zna ko je uzrok, zna uzrok je ban Allah. A mi nećemo da skontamo uzroke naših grija. A, šta se dešava? Ali, pokušat ćemo da se vadimo da je šeitan taj koji je. Ništa šeitan sa tim nema. Nego ego. Ego tvoj i moj. To je oružje šeitanovo najveće, zapamti. Subhanallah. Ej, odmah sljedeći ajet, prvi na stranici.
Svala, ako je tjedna vlast će zamijeniti, doma će druge ljude, pa, koji će biti zahvalni. Vjerujte, znaš kako se nezgodno ja osjećam. Dugo sam toliko u islamu, a znam osobu koja je primila islam prije 5-6 godina, pazi ovo. Ja gledam nju kad sluša ona Kur'an, znaš, ona plače kad sluša Kur'an, čma. A me nema suze još. Šta je? Kameno srce, Allah, još. Zamijenit će Allah vas. Ja Allah. Ništa to Allah nije. I kad bude sve riješeno na onom svijetu, šejtan će reći, Allah vam je pravo obećanje dao, a ja sam vas lago. Šejtan će reći, ja sam vas iznevjerio. Ali ja nisam nikakve vlasti nad vama imao. Šejtan će hudbu držati tamo, ej. Hudbu. Ja nisam imao nad vama nikakve vlasti. Ja sam vas samo pozivao. Vi se niste morali odazvati. Znači, ja sam vam samo slao SMS poruke. A vi se niste morali odazvati mojim porukama. Niti ja, nemojte mene rušiti, sebe vi rušite. Ja sad vam ne mogu ništa pomoći. Allahu ekber, vidite. Ja nemam ništa sa tim. Snozu billahi. E, hajmo sad. Šta treba raditi? Ružne riječi, ružne misli, zapamtite. One su glavni uzrok da se pesimizam širi u društvu, zapamtite. Ne samo riječi, nego mi misli. Kad ga vidiš, šta mi izvedi, šta je, vidim, gotovo. I to zapamti. Šta mi se obukla, gledaj. Falira se. A, obukla, fino. Umožete kada farila što se obukla, lijepo vi, sestra joj. Ne, ne, nego pre, a? Lako se obuče, znaš, ona baba joj krade, gotovo, već zlo. E sad, potrebni smo da optimizam se širi. Pa ja, rabi, šta treba raditi? Sjede, sjede sad ovo. Boži postanče, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem zapravo, sviđa mi se onaj optimizam. Boži postanče, šta je to optimizam? Lijepa riječ. Samo lijepo govorite van. Iako on ima 99 ružnih, a jednu lijepu, onu lijepu reci. Allah akbar. Tako se širi onaj optimizam u društvu. Da vidimo, lijepa reč šta radi. To su sadnice dženecke, zapamti. Kažeš Allah, gotovo. Tamo melek posadi. Allah. Tamo melek napravi vilu. Znaš ti, la ilaha illallah. Meleki, druga grupa, prave drugo. Allahu akbar. E ta lijepa riječ, ona daje svoj plod svakog trena. Ja Allah, svakog trena. Kako ti zikr činiš, plod daje i ovde i tamo. I radiš, i u firmi si, i ovde i tamo. Allah. I dok radiš na posao svoj ovde, naš, a vamo, naš. Ja Allah, zikr. Završite kada je, eto tako Allah navodi primjer, ne biste skontali. Ja Allah, ne biste skontali. Dalje, a ružna riječ je kao ružno drvo, isčupanom drvetu s površine zemlje, nema opstanka. Znači, ružnu riječ kad upotrebljavaš, pokupit će te bujica, zapamti. Ti si nestabilna ličnost u životu, ako ružnu misao imaš, legneš sa njom naveče da spavaš, zapamti. Znaš šta imaš dozvolu? Imaju dozvolu džini da te napadaju na snu. Što? Zato što si mi otvorio vrata, ružno mišlju si lego. Nervozan si lego, ljut si lego. A ne do Allaha da ljut bude na tebe ženo, a zaspije. Što je, kaže, meleke proklinju cijelu noć onda ženu? Ja Allah, neozbiljna. Znači, ružna misao, evo dozvola nasnu mora. Nestabilna si ličnost i u dunjaluku i u brzahu kao malo odeš u međusvijet dok spavaš. Ustabili se, učvrsti se. Čime? Lijepom riječju. Zato odmah ajet iza toga. Čime Allah učvršćuje čovjeka? Evo ga, i na ovom i na onom svijetu. Vjernike će učvrstiti. A, znači vjernici su mi nešto labavi. Kaže Allah o vjernicima koji su nesigurni, nestabilni, neopredijeljeni, nedefinisani, nedeklarizani. Znaš ono, ne znaš šta će, nestabilan je, ne možeš sa njim biznis, ba ništa. E kaže, Allah te vjernike učvršćava ih.
Čini ih postojnim, jakim, sa čvrstom riječju. Koja je čvrsta riječ? Allah. La ilaha illallah. To je čvrsta riječ. Ali vidi ovo, stabilnost na ovom i na onom svijetu. Znači ti si ovdje stabilan, čvrst, nema u tebe sve i do ovono. A tamo, pokazalo se zašto je on takav izgledao da je čvrsto ovdje. Tamo nema toga. Znači radio je samo radi ovaj svijet. Iako je bio perfektan, sve klanjao, posti i badite ovono, sve radio man. Ali radio samo radi svog rejtinga. Nije radi Allah. Radi firme, radi ovo, radi on, radi ono. Hiljadu ima namjera i nakana. Allah vam dao što god hoćete. Već vam je dao, vidi. Znači, Allah vam je već dao što god hoćete. Nego samo treba pritisnuti tipku. U prošlom vremenu rečeno, već vam je dao sve. Znači, sve vam je na raspolaganju. Znate šta još vam je na raspolaganju? I dan, i noć, i sunce, i mjesec. Kada ćemo skontati što je raslao sa svem suncu, kada stani da završi malo ovu bitku što imamo. Stani malo da završimo ovu bitku. Jeste bili nekada u društvu čovjeka, imate osjećaj kao da ste 10 sati proveli, a samo ste sad bili sa njim. A? Njemu je nešto dato od Allaha, zapamte. A vam prije toga, stranica kraja, prije ove smo prijetvode. Kaže, počinili smo vam sunce, mjesec. Počinili smo vam i dan i noć. Pa koristite li to? I vam kaže, ama sve sam vam dao, sljedeća stranica, i daje vam od svega onoga što od njega iščete, Allah. A kad biste pokušali da brojite Allahove blagodate, nikada ne biste mogli ih nabrojati. Ej, hodaš, ba, neko ne može hodati. Samo ovaj dio, ajde. Ti opominji ljude danom kad će im kazna doći. Kad će oni koji su se ugriješili prema sebi govoriti, gospodaru naš, ostavi nas još malo. Odazvat ćemo se pozivu tvom. Ko što je onaj brat iz Pazara, ja ga često spominjem. Jel ne, dobio rak i znaš ono, a nije bio vjeri, ono musliman, nije bio vjeri, ništa, ne klanje, ništa. I rak dobio. I onaj moli Allaha, nakon obratio se Allahu, rekao mi je da zamoli Allaha, ba Allah je svemoćan. Ma ono, ode onako sa poluvjericom, znaš, ono, ode ona, ode u džami i ka jarabi. Ako mi izliječiš, ja ću klanjati 5 vakata. Pa ko rekao je, ja ću 5 vakata klanjati. I vidi ovo, 3 dana je prošlo od toga, otišao na kontrolu, nema raka. Doktori zili, šta je ovo? Znaš, koliko je klanjao? Godinu i po. Nakon godinu i po, dobro se ja osjećam, dobro, šur, ema hamda, ema il faralallah, i nema ga u džami. Sutradan dobio rak i preselio 3. dan. Vidi ovo, subhanala. Gospodar naš, ostavne su šmalkice. Odazvat ćemo se mi pozivu tvom. I pozivu poslanika, kaže Allah. A zar se prije niste zaklinjali da nećete onaj svijet? Lak. Zar se niste prije zaklinjali? Mi nas ne zanima onaj svijet, nas zanima samo ovo. Što sad tražite da ostane to još malo? Lak. Što? Vidjeli patnje. Vidi sad ovo. E, ovo je sad problem jedan u stanovima gdje se stanuje, naš. A bila je kazna neka od Allaha u tom stanu. E, to se ne može riješiti, zapamt, osim ibadetom, zapamt. Nema tog lijeka tu, samo ibadetom se može odstraniti tu. Gledaj, vi ste se nastanili u kućama onih koji su se prema sebi ogriješili. Vi ste uzeli da stanujete u kućama onih koji su zulum činili i harame činili. A bilo vam je poznato kako smo sa njima postupali. I primjere smo vam navodili. Znači, nemojte vi sami napraviti svoj stan da bude protiv vas. Gdje se haram koristi. Kuća će biti protiv tebe. Tako ba, date sam da izađeš, ne možeš tu ostati, a? Što? Znači, ima neki garaz. Obraća se Allahu, zamoli Allah da odstrani to. Ciljano, uz Ramazan pogotovo, ja rabbi, osjećam nekad mi se javlja u 2 sata, to, ja rabbi, otkloni to od kuće moje. Hurmetom ovog Ramazana, vidit ćeš. Šta se dešava? Završetak ovog džuza ide ovako. Ovo vam je obznana svim ljudima, Allah ka svim ljudima, ne samo muslimanima. I da njome budu opomenuti
i da znaju da je samo on jedan Bog i da razumom obdareni pouku prime. Ne bi razmišljali, znaš, ono, sve ćeš vamo imat, a nemaš ono najosnovnije unutra. Rahatluk. A sve vamo imaš. Teret osjećaš, ne znaš odakle. U stanu osjećaš teret. Šta je? Hajde, studiraj. Desilo se ovdje na Alifakovcu. Nije se moglo dijete onaj ostati živo u kući. Odmah abortus, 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 abortus. Au, puno djece. Te ova, te ona, a nema. I šta se dešava? Ne, ondašnji neki Allah i rob koji je bio, njemu se požali, onda je on rekao, znaš šta, da ja klanjam istiharu. I klanjam istiharu, javlja mu se šehid koji je ukopan ispod kuće. Ej, javljam se šehid. Kaže, oni meni zulum čine. Allah. I to znaš gdje je ukopan? Gdje je WC, ispod WC-a. I oni su kuću na to napravili. Ha, i šta je? Šta njemo sad? Kako ovo ono? Možeš li im halalt? Može, sam kad biste vi znali koliko je vamo košta i badet. Kad ja bih volio, kaže, samo da mi dvije hatme prouče za 27. nož da poklone, ja ću im sve halalt. Ej, dvije hatme, ovo je uradio, rekao njima, dvije hatme prouče, poklonio za 27. noć, godinu i 2-3 mjeseca. Ovako bilo, ona je zatrudnila i rodilo se dijete, ono, naš normalno se otad. Ja Allah, vidi samo jedan uzrok. A sad da ne govorimo nastanjeni džini, znaš, kojima zulum učinjeno u tom i tom stanu i on sad živi i dalje tu. Neš bi trajati. Vidite ovo sad, u tom stanu je zulum učinjeno tom i tom džinu. Znaš, i onda on tu se nastanio, tu mu je ono, nepravda učinjena, on ne ide odatle, znaš, ono, i hoće da uznemirava svako kogod je tu. Samo zbog onoga što je učinio. Ja sad. E zato, družimo se s Kur'anom, molim Allah da nas ojača, da nas pusti ljubav prema njemu, prema Rasulullahu, i molim ga da ovaj Ramazan bude prekretnica u našem životu. I molim ga da spusti ljubav među nama kao što je spustio ljubav među ashabima i sahabikama. I molim ga da iz nas izbaci sve ono što nam ne da da se zavolimo kako Allah želi. I molim ga da izliječi svakog bolesnika među nama. I da oprosti grije svakom od naših koje je preselio. I da nas proživi u društvu Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. الفاتحة.